Zazivam sve anđele i arkanđele, Mihaela, Gabriela i Rafaela, sve svece i svetice, te presvetu Bogorodicu i svetog Josipa, da mole i zauzmu se za nas. Molim sada Gospodina da pošalje jake anđele zaštitnike na sve otvore ovog prostora, na sve pristupe ovom prostoru, našim kućama, da bdiju nad njima sa svijetlećim, dosjeklim mačem Božje svetosti. Ti sve vidiš, o Gospodine, nemoj šutjeti, Gospodine. Od mene se ne udaljuj, preni se, ustani da me obraniš. Bože moj Gospode, vodi parnicu moju. Sveti Mihaele, arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo. A i ti, vojvodo, vojske nebe,